Krajem aprila 1993. godine glavni vojni tužilac u Sarajevu, Mustafa Bisić, dostavit će Izetbegoviću, Haliloviću i Ganiću izuzetno povjerljiv materijal u kojem je između ostalog stajalo sljedeće. Početkom aprila mjeseca 1993. godine kao okružni vojni tužilac zaprimio sam krivičnu prijavu sa prilozima protiv prijavljenog Rekić Seada. Kada sam na osnovu izvršenog uvida u zaprimljeni materijal ustanovio da postoje indicije o umiješanosti Muslimović Fikreta, kao i nekih komandanata i jedinica oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine u nezakonite radnje, to jest o saradnji sa agresorom, odlučio sam da u skladu sa svojim zakonskim ovlaštenjima o istom obavijestim državno rukovodstvo. S tim u vezi sačinio sam informaciju veličine 5 do 8 stranica u kojoj smo Senad Kreho i ja ukratko obradili dokaze vezane za Fikreta Muslimovića, zatim obaranje mosta u Bosanskom Šamcu, zatim ubistvo Fadila Đoze, kao i druge radnje vezane za Igman i slične stvari. Moj otac rahmetli je prvo prebačen u Konjic, gdje se oporavio i nakon par dana, sasvim iznenada, ne znam po čijem naređenju, je prebačen u Zenicu. Tu se gubi sad trag i tu se dešava ovo što se desilo, znači njemu, po mojim saznanjima, njemu su aparati isključeni, to je bila nasilna smrt. Bili su to veliki razlozi koji su Izetbegovića, upravo njega, pokrenuli da svoje namjere o krupnim promjenama u našoj armiji provede po hitnom postupku, kako bi na zaprepaštenje boraca i organizatora otpora u našoj republici zaštitio srbijanskog špijuna Fikreta Muslimovića. Kada početkom maja 1993. godine bude uhapšen agresorski špijun Sead Rekić, on će priznati da je sve svoje poslove za Srbiju radio po nalogu upravo Fikreta Muslimovića, te će potanko opisati kako su skupa djelovali na podrivanju odbrane naše zemlje. Ubistva na Igmanu, uništavanje operacije deblokade Sarajeva, urušavanje pokreta otpora, sprječavanje naoružavanja Patriotske lige, zarušavanje pojedinih mostova, pokušaj hapšenja pokretača otpora, razbijanje specijalne jedinice MUP-a, davanje povoda za napad na Mostar, bili su zadaci na kojima su Muslimović i Rekić radili zdušno. Međutim, kada ih je vrh armije predvođen Halilovićem otkrio, ukazala se prilika za razbijanje gotovo čitave mreže srpskih špijuna ubačenih u naše državne tokove. Skupa sa njihovim procesuiranjem došlo bi do ukidanja čitave mreže u Republici Bosni i Hercegovini, koja je radila na vrhunskoj operaciji razbijanja našeg jedinstva u korist naših agresora. Armijski vrh i rukovodstvo Vojnog suda i tužilaštva Republike Bosne i Hercegovine bili su spremni za akciju protiv Muslimovića i njegovih saradnika. Čekala se politička odluka. Obavljajući posljednje pripreme za hapšenje Muslimovića kao glavnog srbijanskog čovjeka u našoj državi, Vojno tužilaštvo nije ni sanjalo da ovaj događaj može postati uzrokom potpunog haosa u našim redovima, jer većini ljudi tada nisu bile poznate dubine Muslimovićevih saradničkih veza sa mnogim ličnostima iz političkog, univerzitetskog, ali i vjerskog života naše republike. Pokazat će se da je Muslimović na svojoj vezi držao previše ljudi koji su u svojim biografijama imali detalje kojih su se stidjeli, što je bilo više nego dovoljno da se Muslimoviću, kada mu zatreba, nađu na usluzi. Kada su Mustafa Bisić i Senad Kreho krenuli da zatraže političku podršku za Muslimovićevo hapšenje, dogodit će se ono čemu se većina bosansko-hercegovačkih patriota nije nadala. U Muslimovićevu zaštitu stat će niko drugi do Alija Izetbegović, koji će spriječiti vojno i sudsko rukovodstvo da nakon svih podvala našoj državi napokon Muslimovića stave iza rešetaka. Bio je to isuviše jasan znak šta će se dogoditi sa onim ljudima koji su pokrenuli široku akciju hapšenja srbijanskih špijuna u našoj državi.
Znam da smo mi u pokušaju da natjeramo da država procesuira jednu vrstu realnih osnova izdaje, objavili taj tekst u listu AS. Kada smo objavili taj tekst sa svim dokumentacijama i argumentima, pod naslovom Zaklade se ptice kosu, onda je uslijedilo moje hapšenje i hapšenje gospodina Džemala Džaknića, koji je tada bio glavni odgovorni urednik AS-a i još nekoliko ljudi, umjesto da se politički vrh obračunava sa izdajnicima, krenuo obračun sa vrhom armije BiH.